prvoli jaši. Sudi, dečki, dobro suđenje. Pa, Šimar! Kako je? Kako?
Thank you.
da tu po 15. Imaju 15, imaju 15, zapiši ga tu. Nije tako, ima da lopi, da. Daj, zapiši ti, Eriš, nema da je broj 20. Thank you.
mogu prijedati? Naravno. Oh!
kreni, okreni. Dobro, majica jedna! Thank you.
Žara, Mišla, samo Marko! Marko!
Thank you.
Siranić.